Kroz zapadnu kapiju Beograda izgleda niko ne želi da prođe. 33 godine stara, ova 140 metara visoka kula 1977. godine bila je prva pametna zgrada u ovom delu Evrope. Danas se na svakom koraku osjeća zub vremena, a glavni nedostatak je garaža koja ima samo 50-ak mesta. Imali smo posetu jedne renomirane kuće srpske, to je Ceptar International, i u dubini duše smo očekivali moguće da to bude mogući kupac, međutim, eto, 27. avgusta komisija je konstatovala da nema prijavljenih kandidata. Za B92 je u Agenciji za privatizaciju rečeno da je sledeći korak novo smanjenje cene. Na trećoj aukciji kula će biti ponuđena po ceni od oko 10 miliona evra. Oko 21.000 kvadrata do sada je koštalo 15,6 miliona evra, ali se nije javio niko ko želi da kupi 35 spratova. Kupce nije privukao ni panoramski restoran koji je zamišljen da se okreće, ali zbog velikih troškova nikada nije pokrenut. Mislim da je tehnički i tehnološki ne fali ništa, osim, kaže, malo šminke. Hvalio ljudi, zahvaljujući činjenici da je Genex, kompanija General Export, 3 godine u restrukturiranju, mi smo primorani da sklapamo ugovore o zakupu samo na 6 meseci, što čini pravnu nesigurnost zakupaca, i uglavnom je to razlog da kad uđete u ovu zgradu osjećate jedno mrtvilo. Prodaju Genex kule otežava i njen položaj. Okružena je vrhunskim poslovnim objektima i mora da ponudi jeftiniju cenu iznajmljivanja da bi se investicija ipak isplatila, što je znatno teže nego pre 2-3 godine, kaže Boško Tomašević iz Agencije za nekretnine Colliers. Genex kula je objekat koji trenutno nema klijentelu koja bi mogla da uđe tamo kao neki zakupac. Prvo što je objekat izuzetno stari i u lošem stanju i potrebno je mnogo novca da bi se taj objekat, da kažem, prepravio da bude na nivou objekata koji se nalaze u bližoj okolini. Iako je cena od prve aukcije, koja je bila početkom 2009. već pala za 5 miliona evra, stručnjaci su saglasni da treba razmišljati o smanjenju, jer je zgradu bolje prodati za nižu cenu uz obavezu investitora da napravi modern poslovni objekat. U General Exportu se svi nadaju da će treći pokušaj prodaje biti srećan i da će 61 radnik i ova kula dobiti novog gazdu. Ipak pogled koji se pruža sa 140 metara visoke kule, gde se vide i Avala i Fruška gora, neprocenjiv je za svakog investitora. Za Vesti B92, Aleksandar Miladinović.